Aydin Saad, Almir Tarik, Samir i Almedin iz Tuzle želi mijenjati svijet i svijest mladih ljudi. Ovi učenici elektrotehničke škole su u protekloj godini osvojili veliki broj nagrada u Bosni i Hercegovini i svijetu u oblasti IT sektora i inovacija. Jedan od značajnih projekata ovih srednjoškolaca je SOS narukvica za sprečavanje nasilja, prepoznata i od organizacije UN Women koja je tražila rješenje za sprečavanje nasilja nad ženama i djecom. Mi smo otišli sa idejom Trace Brace, to jest narukvice, koja na sebi sadrži jedan taster i u slučaju da ste vi u opasnosti možete pritisnuti taj taster i pozvati u pomoć. Pobijedili smo na tom takmičenju, osvojili smo prvo mjesto i nagrada je zapravo bila da narednih godinu dana razvijamo naš proizvod uz podršku UN Womena. Drugi izum tuzlanskih genijalaca je vreća za spavanje putem koje je moguće puniti i mobilne telefone. Uređaj radi putem Peltierovog modula i mobilni telefon je moguće napuniti za sat vremena. Kako ona radi, otprilike ova pločica korisnik kada legne u vreću ima sa druge strane zemlju koja je hladna i ima svoju temperaturu tijela koja je 37 stepeni. Otprilike. Ovaj modul puni powerbank kasnije puni vaš telefon ili neki drugi uređaj. Njihove ideje prepoznao je veliki broj svjetskih organizacija koje im daju različite vidove podrške, što je jedan od razloga koji će ih zadržati u Bosni i Hercegovini. Nakon uspjeha na takmičenjima u proteklih godinu dana, uvidjeli smo da je moguće i ovdje ostvariti koliko to normalan život, dakle kao u nekim zemljama Evrope, upravo zbog te naše želje i volje za napredovanjem i daljim stvaranjem. Ovi mladi ljudi prepoznali su svoju priliku u oblasti IT sektora i došli do novih inovacija. U narednom periodu će razvijati nove aplikacije, a sve s ciljem postizanja novih dostignuća.